U Vašingtonu je ovih dana boravila i delegacija Crne Gore, koju je predvodio potpredsjednik crnogorske vlade i ministar financija Igor Lukšić. Sa njim je razgovarala koleginica Milena Đurđić. U akciji dolaska u Vašington, Međunarodni monetarni fond je objavio izvještaj prema kome će Crna Gora naredne dvije godine biti u recesiji, a i predviđa se pad privrednih aktivnosti od 2,7%. Time su i korigovane prvobitne procjene MMF-a. Međutim, procjene Ministarstva financija su da će realan rast ekonomije biti od 0 do 2,5%. Recite mi zašto razlike u procjenama i da li ćete o tome razgovarati tokom današnjih susreta sa zvaničnicima MMF-a? Naravno, o tome ćemo razgovarati jer je neophodno da usaglasimo određene projekcije da bismo mogli ići dalje u eventualnu pripremu programa saradnje sa Međunarodnim monetarnim fondom ukoliko ocijenimo da je to potrebno. Pri čemu su razlike sasvim logične. Mi smo u dosadašnjem periodu od trajanja krize razvijali više scenarija, pri čemu je Međunarodni monetarni fond, uzimajući u kontekst globalnu ekonomiju, kretanje u evropskoj ekonomiji u regionu, definisao procjene za Crnu Goru, prije svega imajući u vidu neke industrije koje su snažno pogođene krizom, ekonomskom krizom. Dok sa druge strane, mi sa našim procjenama sada izlazimo na osnovu podataka iz prvog kvartala koji govore ili ukazuju, preliminarni podatak naravno, koji ukazuju da je nominalni bruto domaći proizvod rastao oko 4%, odnosno da je realni negdje oko nule, imajući u vidu deflator. Dakle, izvjesno je da ekonomija u prvom kvartalu stagnira, ali imajući u vidu da svi drugi su u crvenom, odnosno da su u minusu, to samo po sebi govori da za sada uspijamo da obezbijedimo stabilnost ekonomije i vjerujemo da mjere ekonomske politike koje smo u prethodnih nekoliko mjeseci osmišljavali i sprovodili tek treba da daju svoje prave rezultate. Znači, u suštini mi treba da usaglasimo projekcije sa Međunarodnim monetarnim fondom da bismo znali u kojim okvirima se krećemo. Recite mi, uzimajući u obzir ozbiljnost krize, da li će biti potrebno da Crna Gora traži pomoć od MMF-a kako bi prevazišla posljedice? Ono što je dobro jeste da Crna Gora nije bila u nuždi da traži takozvani emergency za hitne slučajeve zajam i to govori da smo u prethodnih nekoliko godina vodili odgovornu ekonomsku politiku i koncipirali naš ekonomski sistem na način da je ipak responsivan na probleme ekonomskih kriza. Naravno, mi do kraja nismo zaštićeni i uvijek smo isticali da će ekonomska kriza u određenoj mjeri zahvatiti i nas i u tome prepoznali da su to prije svega industrija. Industrija i potencijalno turizam. U svakom slučaju, naš zadatak je u ovom međuperiodu dok se nova vlada ne formira da koncipiramo određeni okvir koji bi mogao služiti kao osnov za definisanje aranžmana o kojem bi se nova vlada morala izjasniti. Također je dobro što nismo sa tim žurili jer u međuvremenu Međunarodni monetarni fond čini se da mijenja pomalo pristup i kako je na G20 sastanku ocijenjeno da je kroz fiskalnu politiku neophodno reagovati na ekonomsku krizu, sve je više stavova da i MMF treba da se uključi kroz direktnu budžetsku podršku u koncipiranje ekonomskih politika pojedinih zemalja. Tako da se tu, da tako kažem, otvara nova mogućnost i mislim da u kontekstu toga treba ozbiljno sagledati mogućnosti koje nudi Međunarodni monetarni fond, u poredu sa naravno svim ostalim benefitima koji bi bili podrška finansijskom sektoru i drugim elementima naše ekonomske politike, ali imajući u vidu da je Crna Gora eurizovana ekonomija, eventualna budžetska podrška bi zapravo prilično amortizovala sve one eventualne negativne posljedice koje bi mogli da se u narednom periodu prodube. Znači, kada bi se moglo očekivati, ukoliko se može govoriti o terminu sklapanja novog aranžmana sa MMF-om? Ja mislim da bi to bile narednih nekoliko sedmica ili narednih dva mjeseca, jer odmah nakon formiranja nove vlade trebalo bi ući u postupak revidiranja budžetske politike, jer je sada već sasvim izvjesno da je potrebno napraviti određene korekcije i ono što su prepoznate uštede materializovati kroz izmjene i dopune zakona o budžetu. Pretpostavljam da bi onda, kao što je to bio slučaj i u drugim državama, jedan od uslova bio da usaglasimo izmjene dopune zakona o budžetu i to bi bio, da tako kažem, onda inicijalni okidač da bi koristili sredstva Međunarodnog monetarnog fonda ove i naredne godine, jer se obično govori o 18-mjesečnom ili dvogodišnjem aranžmanu ukoliko odlučimo da ga sklopimo. Danas i sutra očekuju vas brojni susreti i to ne samo u Međunarodnom monetarnom fondu, nego u State Department.
parlamentu, Pentagonu, sekretarijatu za financije, Nacionalnom savjetu za bezbjednost, imat ćete i predavanje na prestižnom Johns Hopkins univerzitetu. Recite mi, da li će biti riječi o povećanju američkih investicija u Crnoj Gori? To je u svakom slučaju dobrodošla tema. Mi smo iskoristili priliku prolećnih sastanaka Bretton Woodskih institucija da, imajući u vidu da je nova američka administracija u fazi dakle preuzimanja u potpunosti upravljanja Amerikom. S druge strane, mi smo nedavno imali izbore koji su potvrdili da je vladajuća koalicija dobro radila svoje poslove i da treba da ga nastavi raditi, da uspostavimo kontakte posle znači tih događaja na odgovarajućem nivou i obezbedimo kontinuitet bilateralne komunikacije. Dakle, pored razgovora u State Departmentu, u Pentagonu, na Savjetu za nacionalnu bezbjednost i Kongresu i Američkom trezoru, bit će prilike za gostovanje i predavanje na Johns Hopkinsu, na temu ekonomske krize i pozicioniranje Crne Gore u čitavom tom kontekstu, gdje u svim tim razgovorima, pored naravno odgovarajućih političkih tema, kakve su pitanje bezbjednosti evropskih i atlantskih integracija Crne Gore, jedna od tema je svakako i dalje nastavak ekonomske saradnje i u tom smislu naša želja da na našem tržištu vidimo što je moguće više američkih investitora. Mislim da odnosi koje imamo sa Amerikom su u kontinuitetu uzlaznom trendu i da u ekonomskom pogledu nadam se da se to upravo materializovati kroz veći broj američkih investicija u narednim godinama. Gospodine Lukšiću, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam na pozivu. Sa potpredsjednikom crnogorske vlade i ministrom financija Igorom Lukšićem razgovarala je koleginica Milena Đurčić.